Pučista u Istanbulu još ima, ali nema rizika za izbijanje nasilja, kazao neimenovani turski zvaničnik. Članovi nezavisnih odbora za imenovanja u MUP Tuzlanskog kantona ubuduće će prolaziti sigurnosne provjere. Bošnjački političari iz RS-a pozivaju građane s područja ovog bosansko-hercegovačkog entiteta da se registruju i glasaju na izborima u oktobru. Obilježena 21. godišnjica svirepog ubistva 6 Bošnjaka na Trnovu, koji su počinili pripadnici srbijanske jedinice Škorpioni. Novi zaposlenici u školama na području Tuzlanskog kantona mogli bi dobiti ugovore na neodređeno vrijeme. Srebrenica ima svijetlu budućnost, smatraju mladi u ovoj općini. Sutra u Bosni umjereno do pretežno oblačno vrijeme. Razvedravanje tokom dana. Pratite dnevnik Radio Televizije Tuzlanskog kantona. Večera sa vama, Emir Altunbabić. Želimo vam dobro večer. Vlada je povratila kontrolu širom Turske. Uhapšeno je oko 6.000 osoba. Iako se nekoliko grupa pučista i dalje opiru u Istanbulu, oni više ne predstavljaju rizik, kazao je neimenovani turski zvaničnik. U znak podrške turskom predsjedniku, sinoć su širom države organizovana masovna okupljanja građana. Erdogan je poručio okupljenima da moraju nastaviti zajedništvo i okupljanja i da institucije moraju nastaviti s radom. Tokom protekle noći desetine hiljada građana Turske izašlo na ulice Istanbula kako bi proslavili neuspjeh vojnog udara. Građani su se okupili na trgu Taksim mašući turskim zastavama, a mnogi od njih dali su podršku turskom predsjedniku Recep'u Tayyip'u Erdoğanu. Demonstranti su bili i na trgu Kizilay u Ankari nakon poziva premijera Binalija Yildirim'a. U velikom broju građani su izašli i na ulice Izmira. Mi smo dakle sinoć imali priliku svjedočiti kako mladi, pretežno mladi ljudi, dolaze zajedno, vrlo mirno, pokazuju svoju opredijeljenost za demokratiju, bez incidenata. Na skupu u Istanbulu predsjednik Turske Recep Tayyip Erdoğan izjavio je da incidente izvela manjina unutar vojske, a ne sama vojska. Ovdje u Turskoj se desilo nešto vrlo, vrlo značajno. Jedno novo iskustvo za mene samog, jeli, da su opozicioni lideri svi bez izuzetka, čim je dakle objavljeno da je vojska, odnosno dio vojske, ovdje se radi o jednom malom dijelu i to je pokazala činjenica, to nije trebalo duže od 3 sata, oni su bez ikakvih kalkuliranja izašli pred javnost i rekli: mi ne podržavamo ovo, mi se zalažemo za demokraciju u ovoj državi. Dakle, što je vrlo značajno, znate. I pozicija i opozicija su bili na istim pozicijama. Narod isto tako. Zajedno su svi izašli na ulice. Dakle, to je jedno zajedništvo kojemu sam ovdje imao priliku svjedočiti. Predsjednik Erdoğan je od Sjedinjenih Američkih Država tražio izručenje Fethullaha Gulena, za kojeg turske vlasti tvrde da stoji iza pokušaja puča. U znak podrške Erdoğanu, građani su se okupili i u Parizu, Berlinu, Londonu i Briselu. Prema informacijama Associated Pressa, u pokušaju vojnog puča u Turskoj, u noći između petka i subote, ubijeno je najmanje 265 i ranjeno više od 1400 ljudi. Vladini zvaničnici su objavili da su ubijena najmanje 104 zavjerenika. Siguran sam da smo prihvaćanjem prilagodbe sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju napravili iskorak kako bismo na sutrašnjem sastanku Europske unije dobili zeleno svjetlo za nastavak europskog puta, izjavio je član predsjedništva Bosne i Hercegovine Dragan Čović pred sutrašnji sastanak Vijeća za vanjske poslove Europske unije. On međutim upozorava da smo ponovo pokazali slabost, da vrlo sporo donosimo odluke i da na kraju uvijek treba neki partner koji će nas ohrabriti da uradimo ono što smo sami trebali. U ovom slučaju to je bila njemačka kancelarka Angela Merkel. Političari moraju shvatiti da svoje unutrašnje nesporazume ne smiju prenositi na odnos koji gradimo s partnerima iz Europe i svijeta, kazao je Čović.
Prijedlog zakona o izmjenama i dopunama zakona o unutrašnjim poslovima Tuzlanskog kantona donosi nekoliko novina, među kojima je značajna i ta da će civilni članovi nezavisnih odbora za imenovanja u MUP-u prolaziti sigurnosne provjere. Uređeno je i pitanje zamjene policijskog komesara nakon isteka mandata. Zbog nedostataka pojedinih zakonskih rješenja predložene su izmjene i dopune Zakona o unutrašnjim poslovima Tuzlanskog kantona. Članom 18 novog zakona tako je definisano da se za potrebe rada uprave policije formira specijalna kasa čiju će visinu sredstava određivati kantonalna vlada. Također uređeno je pitanje oko zamjene policijskog komesara nakon isteka mandata. Do sada ga je mijenjao načelnik sektora uniformisane policije, no sa novim izmjenama komesar će ostati na toj poziciji dok se ne imenuje novi. Situaciju da je policijski komesar mogao biti imenovan svi oni koji imaju čin glavnog inspektora. Međutim, sad smo uveli novinu da mora imati najmanje 3 godine radnog iskustva u činu glavnog inspektora ili u višem činu. Novim zakonom je definirano i da članovi nezavisnog odbora prolaze proces sigurnosne provjere s obzirom na to da imaju pristup povjerljivim podacima i dokumentima. Zato što ovi članovi nezavisnog odbora dolaze do povjerljivih podataka koji u Ministarstvu unutrašnjih poslova i samo je to taj razlog zato što svi u upravi policije prolaze sigurnosnu provjeru i oni koji se primaju, ne vidimo razlog zašto iz građanstva koji primaju članove nezavisnog odbora ne bi prošli sigurnosnu provjeru. Također će odbor za žalbe građana primati i rješavati samo njihove žalbe, a ne i policije, kako je to bilo do sada. Rok za registraciju za glasanje u Oslustu ističe 19. jula. Bošnjački političari iz RS-a pozivaju sve koji su prije rata imali mjesto prebivališta u općinama na području ovog bosansko-hercegovačkog entiteta da se registruju i glasaju. Što se tiče odbijanja srpskih političara da priznaju genocid u Srebrenici, potpredsjednik RS-a Rami Salkić kaže da to nije dobro za budućnost i stabilnost zemlje. Ističe da je suočavanje s istinom značajno za pomirenje, ali i za Srbe u Republici Srpskoj i Srbiji, jer su za zlodjela odgovorni pojedinci, a ne cijeli narod. Dalji povratak i ostanak Bošnjaka i Hrvata u Republici Srpskoj u značajnoj mjeri ovisi o obimu prava koje tamo povratnici mogu ostvariti, stoga je od ključnog značaja da u općinskim strukturama Bošnjaci i Hrvati imaju svoje predstavnike koji će artikulisati njihove interese. Zato i jeste važno da se što veći broj prijeratnih stanovnika ovog dijela Bosne i Hercegovine registruje za glasanje u općinama gdje su živjeli. Ovaj proces teče nešto bolje nego ranijih godina, ali ne onako kako bismo mi željeli, kako bi očekivali, i sigurno da je i ovo prilika da pozovemo ljude da odu do opštinskih izbornih komisija i da popune samo jedan obrazac, a to je da se izjasni da žele glasati u Oslustu za opštine na prostoru Republike Srpske, to je ništa ne košta. Što se pak tiče odbijanja srpskih političara da priznaju da je u Srebrenici izvršen zločin genocida, Salkić napominje da je to značajno za pomirenje i suživot. Oni trebaju da oslobode svoj narod tereta genocida i da oslobode svoj narod tereta zločina, a da aktualna vlast napravi distancu od onoga što su činile tadašnje vlasti. I time smo mi završili proces i stvorili osnovne preduslove da dođe do istinskog pomirenja. Salkić ističe da su sve relevantne domaće i međunarodne institucije 11. juli proglasile danom žalosti, nastojeći iskazati poštovanje žrtvama i upozoriti da se takvi zločini ne smiju dogoditi, ali ni prećutati, ignorisati, a pogotovo negirati. Mjesto godinske bare kod Trnova u Bosni i Hercegovini danas je bilo ispunjeno bolom i jecajem majki, sestara, rođaka i ostale rodbine, koji su obilježili 21. godišnjicu stravičnog ubistva šestorice Srebrenčana, koji su izvršili pripadnici zloglasne srbijanske jedinice Škorpioni. Svirepu likvidaciju zločinci su tada i snimili. Snimak je prvi put objavljen tokom suđenja Slobodanu Miloševiću 2005. godine. Suze, jecaj i bol koja ne prolazi 21 godinu. Najmlađa žrtva ovog zločina je Azmir Ali Spahić. U julu 1995. imao je 16 godina. Njegova majka Nura kaže da je bol iz godine u godinu sve veća.
kad dođem ovdje sa koga ću ga naći da sjedi ovdje da me gleda. Nije samo ono, sa svake strane sve i ona što je jutro i ovaj ovdje i sve na kapi. Ne mre biti gore što jest na svijetu. A moraš da sve trpiš i da sve sačekuješ. Jer moje dijete bilo 16 godina da ga ubiju dušmani. Ramzija Ibrahimović danas je obišla mjesto na kojim su pripadnici zloglasne jedinice ubili njenog supruga Smajla. Kad vidim ovu sliku ovdje što su ga i ubijali, i sve, živo, i nema šta bao pričati. Sve recu i svedu jednoj riječi. Pa kako, ne, kako se osjećam? Grozno kad vidim gdje moj čovjek ubijen. Eto kako se osjećam. Pored Azmira i Smajla, tog dana ubijeni su i 17-godišnji Safet Fejzić, 18-godišnji Dino Salihović, Jusu Delić koji je imao 25 i Sidik Salkić koji je imao 36 godina. Za ovaj zločin Slobodan Medić i Branislav Medić osuđeni su na po 20 godina zatvora. Pero Petrašević koji je priznao zločin osuđen je na 13, a Aleksandar Medić na 5 godina zatvora. Prema optužnici Škorpioni su bili jedinica pod kontrolom službe državne bezbjednosti Srbije, koja je u ljeto 1995. godine na Trnovskom ratištu pridodata kao pomoć vojsci Republike Srpske. Međunarodna konferencija o temi trauma, pamćenje i ozdravljenje na Balkanu i šire okupila je više od 50 profesora i istraživača iz Bosne i Hercegovine, zemalja, regije i Europe iz ove oblasti. Istaknuto je da je zamišljena kao mjesto susreta za kreiranje interdisciplinarnog arhiva znanja na našim prostorima. Konferencija ima za cilj da potakne i oblikuje interdisciplinarno učenje koje nadilazi regionalne i grupne podjele, podizanje svijesti o problemima i pitanjima poslijeratnog života, procese psihosocijalnog ozdravljenja i ponovno osnaživanje dostojanstva. Ovo je za nas jako važna tema, kako proda traume, tako i isciljenja i ozdravljenja društva, jer kao da ništa od počinjenih zločina 90-ih, pa ni onih iz prijašnjih razdoblja, iz Drugog svjetskog rata, iz vremena političkog nasilja u jugoslavenskom socijalizmu, nije zacijelilo. Kao da ne znamo okončati ni Drugi svjetski rat, ni ratove 90-ih. Teršelićeva smatra da je jako važno imati kulturu sjećanja. Važno je pamtiti činjenice, ubijene, nestale, žrtve teških povreda ljudskih prava, ali iznaći način i uključiti ljude iz drugih grupa. Posebno mlade. Važno je razgovarati o izrađivanju kulture pamćenja, kazala je. U nastavku dnevnika. Novi zaposlenici u školama na području Tuzlanskog kantona mogli bi dobiti ugovore na neodređeno vrijeme. Srebrenica ima svijetlu budućnost, smatraju mladi u ovoj općini. Sutra u Bosni umjereno do pretežno oblačno vrijeme. Razvedravanje tokom dana. Radovi na projektu dodatnog osiguranja pitke vode za područje mjesne zajednice Koraj su u završnoj fazi, kažu u općini Čelić, koja na ovaj način pokušava pomoći stanovnicima Koraja. Nakon ovog projekta planira se izmjena 40 godina starog potisnog cjevovoda. Rekonstrukcijom postojećeg bunara na lokalitetu Marići radovi su započeli u maju ove godine. Ukoliko se sve bude odvijalo prema planu, do kraja mjeseca će biti riješen višegodišnji problem vodosnadbijevanja u Koraju. S pomoću tih novih savremenih tehnologija obezbijedili dodatne količine, tako da u ovom momentu bunar ovog kapaciteta pokriva negdje oko 6 sekundnih litara vode. Za potrebe stanovništva u Koraju su trenutno dovoljno 3 sekundna litra. Mi se nadamo da ćemo do početka manifestacije Korajsko ljeto, odnosno 27. jula, biti završeni svi radovi. Projekat je vrijedan 110.000 konvertibilnih maraka. Sredstva su osigurali Federalno ministarstvo raseljenih osoba i izbjeglica, Ministarstvo za ljudska prava i izbjeglice i općina Čelić. Posljednjih godina broj učenika u osnovnim i srednjim školama u Tuzlanskom kantonu se ustalio. Iz tog razloga u resornom kantonalnom ministarstvu smatraju da umjesto prijema na određeno, novim zaposlenicima u školama trebaju biti ponuđeni ugovori na neodređeno vrijeme. Komisija za zbrinjavanje tehnološkog viška u osnovnim školama je svoj posao privela kraju.
Komisija za srednje škole imaće posla do kraja augusta. Komisija vlade Tuzlanskog kantona za zbrinjavanje zaposlenika u ustanovama osnovnog obrazovanja privodi kraju svoje aktivnosti. Donesene su odluke o raspoređivanju nastavnika koji su ostali bez radnih zadataka, bilo da je riječ o djelimično ili punoj normi. U ustanovama osnovnog obrazovanja imamo 111 zaposlenika bez radnih zadataka, djelimično ili potpuno. Ovo 111 ne znači da je 111 nastavnih normi. Kada smo broj časova pretvorili u norme, mi imamo negdje oko 32 nastavne norme. Dakle, faktički 32 nastavnika puna su više. Ali imamo veći broj nastavnika kome nedostaje par časova, 5, 6, pola norme i tako dalje. U osnovnim školama trebaju očekivati da će tokom naredne sedmice dobiti zvanične odluke ove vladine komisije, kaže gospodin Vrtagić. Svi koji budu nezadovoljni odlukom mogu se žaliti, odnosno uputiti prigovor drugostepenoj komisiji vlade Tuzlanskog kantona. Za razliku od osnovnih, u srednjim školama će konačan broj učenika biti poznat tek nakon trećeg upisnog roka, krajem augusta. Orijentacijono u ustanovama srednjeg obrazovanja 98 do 100 zaposlenika, cijenimo da će biti toliko viška, sa djelimično nepotpunom normom ili sa punom normom. Kako se posljednjih godina broj učenika u osnovnim i srednjim školama ustalio i kreće se oko 40.000 učenika u osnovnim i oko 18.000 učenika u srednjim školama, iz nadležnog su ministarstva uputili prijedlog školskim odborima da izvrše analizu potreba za novim zaposlenicima tokom nekoliko zadnjih godina. I ukoliko se javlja potreba za određenim profilom nastavnika iz prethodne 2, 3 ili više godina za određeni broj časova, da u takvim slučajima traže da se raspiše konkurs na neodređeno vrijeme. Konkursi za prijem novih zaposlenika u ustanovama osnovnog i srednjeg obrazovanja bit će raspisani po završetku rada Komisija za zbrinjavanje tehnološkog viška. U nadležnom ministarstvu se nadaju da će to biti krajem jula ili početkom augusta. Ukoliko dođe do nekih promjena nakon augustovskog upisnog roka, one će biti rješavane naknadno konkursima, naglašava gospodin Vrtagić. Mladi iz Srebrenice svakodnevno rade kako bi popravili život u ovoj općini. Anesa Begić rođena je Srebreničanka koja se bez roditelja vratila kući. Vlastitim primjerom pokazuje da života i budućnosti u Srebrenici ima. Mladi iz Srebrenice svakodnevno rade kako bi popravili način života u ovom gradu. Anesa Begić, rođena je Srebreničanka, koja vlastitim primjerom pokazuje da života i budućnosti u Srebrenici ima. U Srebrenicu sam se vratila prije 10 godina, dobila sam posao, radila sam kao edukatorica ženskih ljudskih prava u organizaciji Žena za žene internacional, tako da sam došla u Srebrenicu istog razloga radi posla i međutim ostala sam. Sad trenutno radim u klasu, rukovodila sam podružnice klasu u Srebrenici i imamo udruženje naše u Srebrenici, to je portal e-Srebrenica. U opštoj krizi nezaposlenosti, kada većina mladih napušta Bosnu i Hercegovinu, Anesa kaže da u Srebrenici, za koju neki tvrde da je mrtav grad, posla ima za one koji hoće da radi. Pa ja smatram da u Srebrenici, ko bi se vratio, najbolje je baviti se poljoprivredom, jer mogu uzgajati maline, muškarce većinom bavi pčelarstvom, tako da posla ima, ko će da radi posla ima. Anesa Begić pokazala je da hoće i zna da radi, uz to joj ne ponestaje ni ideja. Došli smo na ideju prije 4 godine, ja, moj rođak i jedan prijatelj, osnovali smo udruženje, i tako dajemo informacije iz Srebrenice i najčitaniji smo portal u Istočnoj Bosni. Bavila se Anesa i proizvodnjom zdrave hrane, turizmom. Jedna je od onih koja u svemu vidi pozitivno. Ništa joj nije teško, uprkos teretu koji nosi kao žena povratnica. Ženama je super, ja preporučila svim ženama koje žive u federaciji da se vrate u Srebrenicu i da žive.
jer ovdje je super. I u ljetnom periodu oni se i vraćaju u Srebrenicu, samo u zimskom periodu oni idu u federaciju. Ova kreativna žena kaže da živi normalan život u Srebrenici. Ima se gdje izaći, iako malo izlazi i uglavnom se druži sa familijom. Njen dan je, kao i svake druge zaposlene žene, bilo gdje drugo. Kao i svugdje ko radi, ide na posao, evo sad je vrijeme Ramazana, znači poslije posla kući priprema se iftar i tako eto. Anesa voli Srebrenicu, prirodu i ljude i ukoliko vas put nanese u njen grad, sigurno će vam biti na usluzi kao dobra domaćica od koje se ima šta čuti, vidjeti i naučiti. Dnevnik je završen, slijede sportske aktualnosti i informacija o vremenu. Hvala za pažnju i ugodno večer. Licu su počele da mi se pojavljuju neprijatne i bolne akne. Već poslije nekoliko nanošenja akne su potpuno nestale. Selton sadrži prirodni antibiotik koji uništava bakterije koje uzrokuju i nastajanje bubuljica. Kada sam primijetila izražene strije, poželjela sam da riješim taj problem. Prijateljica mi je preporučila Selton. Selton obnavlja ćelije kože, uspješno odstranjuje akne i podmlađuje kožu te i vraća glatki i čvrsti osjećaj. Selton potražite u svim apotekama i pridružite se milionima zadovoljnih ljudi širom svijeta. Davis Cup reprezentacija Bosne i Hercegovine ostvarila je pobjedu protiv selekcije Turske u okviru drugog kola euroafričke zone. Naša reprezentacija u Bihaću slavila sa 3:1, a odlučujuću pobjedu BH teniskoj ekipi donio je Damir Džumhur, koji sa 3:0 u setovima savladao Ilhana. Naša selekcija u trećem kolu euroafričke zone sljedeći duel igra u septembru, kada će nam protivnik biti reprezentacija Litvanije. Juniorska košarkaška reprezentacija Bosne i Hercegovine pobjedom je otvorila evropsko prvenstvo B divizije. U okviru grupe D naši košarkaši su sa ubjedljivih 97-51 slavili protiv Slovačke. Čurevac je sa 14 poena bio najefikasniji igrač tima, dok su Lazić i Lončar dodali po 13. Dvocifreni su bili još Karahođić i Durmosa po 10 postignutih poena. U narednom kolu naši košarkaši igraju protiv Hrvatske. Ženska košarkaška reprezentacija Bosne i Hercegovine igraće za 11. mjesto na evropskom prvenstvu za igračice do 20 godina koji se održava u Portugalu. Selekcija Bosne i Hercegovine u susretu za plasman od 9. do 12. mjesta poražena od domaće selekcije sa 67-47. Izabranice selektorke Mare Brčaninović ubilježile su 5. poraz na ovom prvenstvu, ali su zahvaljujući pobjedi na Slovačkom uspjele osigurati opstanak u A diviziji, što je bio i primarni cilj reprezentacije uoči početka evropskog prvenstva. Najefikasnija u meču sa Portugalom bila je Anđela Delić sa 14 poena. Košarkašice Bosne i Hercegovine će u meču za 11. mjesto večeras igrati protiv Švedske. Bosansko-hercegovačka reprezentacija nogometaša beskućnika završila je takmičenje na svjetskom prvenstvu u Glasgowu na 8. mjestu. Meksiko je osvojio titule u obje konkurencije, muška ekipa pobijedila je Brazil, a ženska Kirgistan. Domaćin svjetskog prvenstva iduće godine je Norveška. Nakon ulaska u četvrtfinale, naši se momci nisu uspjeli plasirati dalje. Nešto više sreće imali su igrači Čilea, koji su slavili rezultatom 5-4. Nakon ove utakmice, BH momci su odigrali i za poredak od 5. do 8. mjesta, ali su izgubili od Portugala 4-3, a zatim i od Indonezije rezultatom 5-4.
Žene koje vidite izgubile su preko 45 kg pomoću Slimis. Pomoću Slimis skinula sam 8 kg. Smršavala sam 6 kg. Uspješno sam izgubila 10 kg. Izgubila sam 13 kg. Uspjela sam u 3 mjeseca skinuti 20 kg. U 2 mjeseca sam uspjela skinuti 10 kg. Sadrže prirodni sastojak konja glukomanan koji u želucu doticaju s vodom povećava svoj volumen i stvara osjećaj sitosti. Za osjećaj punog želuca i znatan gubitak tjelesne težine. Slimis potražite u svim ljekarnama i specijaliziranim prodavaonicama. Piemonte, mjesto povoljnih cijena i dobre usluge. Keks Novlice, 550 grama, 3,30. Ledeni čaj Breskva, 1,5 litar, 1,60. Smetana Celje, 900 grama, 3 konvertibilne marke. Dezodorans Nivea, 150 ml, 3,50 konvertibilnih maraka. Vremensku prognozu donosi vam Grgaprom Živinice. Danas je u Bosni preovladavalo pretežno oblačno vrijeme sa kišom i lokalnim pljuskovima. U Hercegovini umjereno oblačno vrijeme. U Bosni umjereno do pretežno oblačno vrijeme uz postepeno razvedravanje tokom dana. Povremeni lokalni pljuskovi ili slaba rosulja su mogući ponegdje u centralnim, istočnim i sjeveroistočnim područjima Bosne. Jutarnje temperature od 11 do 17, na jugu od 18 do 22, a dnevne od 21 do 27, na jugu od 26 do 31 stepeni Celzijusa. Velika akcija u Grgapromu. Kompletna kuhinja od medijapana 2 m 40 cm za samo 700 konvertibilnih maraka. Male kuhinje od punom drveta medijapana već od 250 konvertibilnih maraka. Visoka kvaliteta po najpovoljnijim cijenama. Vaš Grgaprom Živinice. Meteorološke prilike su povoljne. Uz više svježine tokom noći i mirni san, opšta slika će sa odmicanjem dana postepeno biti ljepša. Pri tome će mogući poslijepodnevni pljuskovi uglavnom uticati na raspoloženje većine populacije. Hronični bolesnici i meteoropati ne trebaju pretjerivati s aktivnostima, neovisno o tome što će tegobe vezane za njihove bolesti djelimično umanjiti. Saobraćaj se u većem dijelu Bosne odvija po vlažnom ili mokrom kolovozu, dok se u Hercegovini vozi po pretežno suhom kolovozu. Na graničnom prijelazu Doljani, na izlazu iz Bosne i Hercegovine, čeka se oko 2 sata, a na ulazu 20 minuta. Na graničnom prijelazu Prisika, na izlazu iz Bosne i Hercegovine, čeka se do 1 sat. Na graničnom prijelazu Gabela Polje, na izlazu iz Bosne i Hercegovine, čeka se od 30 do 40 minuta. Savjetujemo vozače da koriste granične prijelaze Bijača, Crveni Grm ili Čepikuće. Na ostalim graničnim prijelazima promet vozila je pojačan, a zadržavanja su do pola sata.